Startali su plivači predposljednje 5. grupe, discipline 400 metara slobodno, na startu su spremni plivači posljednje 6. grupe, 400 metara slobodno. U posljednjoj grupi će nastupiti u stazi 0 David Momčilović, Medveščak Zagreb, 1 Adam Šinjori, Čakovički plivački klub, 2 Filip Grbić, Medveščak Zagreb, 3 Vito Počanić, Mladost Zagreb, 4 Mario Šurković, Jug Dubrovnik, 5 Filip Cigić, Mladost Zagreb, 6 Dario Rukavina, Mladost Zagreb, 7 Renato Čingir, Mladost Zagreb, 8 Niko Janković, Mladost Zagreb i 9 Dan Perkov, Mladost Zagreb. Tebi čak nije otvorio.